Salamu alaikum, moje ime je Muhammed Efendić, učenik sam prve gimnazije Sarajevo. Danas ću govoriti o temi vjerovanje u Boga i duhovna bića. Dato nam je 6 imanskih šarti u koje svaki musliman i muslimanka je dužan vjerovati. Prva dva glase Amen tu billahi, što znači vjerovanje u Boga. Šta za mene predstavlja taj pojam? Naravno, to je vrlo opširno pitanje o kome se može mnogo toga reći. Ali ja ću nekako probati da sugeriram na najjednostavniji mogući način surom Ihlas, čiji prijevod glasi: reci, on je Allah jedan, Allah je utočište svemu, nije rodio i rođen nije i nikomu ravan nije. U ovoj suri nam se opisuje neki od svojstava Allaha subhanallahu ta'ala, koji ukupno ima 14. Allah dželešanuhu je oduvijek i zauvijek, kao što sam ajat kaže, nije rodio i rođen nije. Allah dželešanuhu kaže budi i ono budi. Allah dželešanuhu toliko je daleko da kada bi krenuli na put prema njemu nikada ne bi stigli, a toliko nam je blizu od najbliže vene nama do mozga. Allah dželešanuhu njegove spoznaje svakodnevno proživljavamo kroz razna dešavanja, iskušenja koja prolazimo. Brojne su stvari koje svakodnevno srećemo, koje nas u stvari posjećaju koliko smo mi mali, a koliko je Allah dželešanuhu velik. U mnogim nekim predajama stoji da kada bi Allah dželešanuhu ispunio sve želje jednom čovjeku na ovom svijetu, ne bi oslabio svoju moć ni koliko dlaka za sobom povuče vode pri izlasku iz mora. Drugi imanski šart glasi ve melekedhi, što u prijevod bi značilo ja vjerujem u Božje meleke. Meleki su duhovna stvorenja stvorena od nura svjetlosti koje Allah dželešanuhu stvorio kako bi izvršavali određene funkcije. Oni žive jedan duhovni svijet i ne znamo koliko ih ima. Neki od nama poznatiji su Džebrajl, prenosnik objave, Israfil, melek koji puše u rog, Munkir i Nekir, dva meleka koja dolazi u prvoj kaburskoj noći, Kiramun Kjatibin, pisari dobrih i loših dijela koji se nalaze na našim vremenima, melek Malik, čuvar džehennemske kapije, melek Ridvan, čuvar džennetske kapije. Allah dželešanuhu je dao meleke i to su najsavršenija bića koja ne griješe, za razliku od nas ljudi koji smo griješni. Na kraju želim kazati, temelj naše vjere zasniva se na vjerovanju. Mi našim umom i razumom ne možemo obuhvatiti sve te silne priče, činjenice ili čak zamisliti kako izgleda Allah subhanallahu ta'ala ili melec. Ihsan, znati da Allah dželešanuhu vidi nas iako mi ne vidimo njega. Znate da su meleci tu duhovna bića svuda oko nas iako mi njih ne vidimo. Ja se nadam da ste od mene danas nešto naučili. Do narednog puta. Selam alejkum.